Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dobroto silna Spasitelja Krista, željom sva goriš Otcu prives ljude, čudesnim, divnim poticajem duha srca im vodiš. Od Boga živog tvojim Kriste darom na život novi rođeni su oni, u njima milost novim rodi rodom za ljubav novu. Pozivu tvome odzivlju se rado, odrece svega svom su dušom spremni i u dom očev putem križa hrle, kraljevskom stazom. Pun svetog žara svetac ovaj vrli, ljubavlju silnom tebi sav se preda, htjede osvojit kršćanskih kreposti, svijetle vrhunce. Sva slava i čast Otcu Svevišnjemu i tebi Kriste stješiteljem duhom, najmanjem daru stostruka je plaća vaše dobrote. Amen. Svet je tvoj put, o Bože, koji je Bog tako velik kao Bog naš? Glasom svojim Bogu vapijem, glasom svojim Bogu i On me čuje. U dan nevolje tražim Gospodina, noću mi se ruka neumorno pruža k njemu, utjehu otklanja duša moja. Spominjem se Boga i uzdišem, kad razmišljam daha mi nestane. Vjeđe moje budne držiš, potresen sam, ne mogu govoriti. Mislim na drevne dane i sjećam se davnih godina. Razmišljam noću u srcu, mislim i duh moj ispituje. Hoće li Gospodin odbaciti zauvijek i hoće li ikad još biti milostiv? Je li njegova dobrota minula zauvijek, njegovo obećanje propalo za sva pokoljenja? Zar Bog je zaboravio da se smiluje ili je gnjevan zatvorio smilovanje svoje? I govorim, ovo je bol moja, promijenila se desnica Višnjega. Spominjem se dijela Gospodnjih, sjećam se tvojih pradavnih čudesa, promatram sva dijela tvoja, razmatram ono što si učinio. Svet je tvoj put, o Bože, koji je Bog tako velik kao Bog naš? Ti si Bog koji čudesa stvaraš, na pucima si pokazao silu svoju, mišicom si izbavio narod svoj, sinove Jakovljeve i Josipove. Vode te ugledaše, Bože, ugledaše te vode i ustuknuše, bezdani se uzburkaše, oblaci prosuše vode, oblaci zatutnješe gromom i tvoje strile poletješe. Grmljavina tvoja u vihoru zaori, munje rasvijetliše krug zemaljski, zemlja se zatrese i zadrhta. Kroz more put se otvori tebi i tvoja staza kroz vode goleme, a tragova tvojih nitko ne vidje. Ti si svoj narod vodio kao stado rukama Mojsija i Arona. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Svet je tvoj put, o Bože, koji je Bog tako velik kao Bog naš. Kliče srce moje u Gospodinu, on obara čovjeka i uzvisuje. Kliče srce moje u Gospodinu, raste snaga moja po Bogu mojemu, šire mi se usta na dušmane moje, jer se radujem pomoći tvojoj. Nitko nije svet kao što je Gospodin, jer nema nikog osim tebe i nema hridi kao što je Bog naš. Ne govorite mnogo hvastavih riječi, neka ne izlazi drskost iz usta vaših, jer Gospodin je sveznajući Bog, pravo On prosuđuje djela. Lomi se luk junacima, nemoćni se snagom opasuju, neko citi sad se za kruh muče, nekoć gladni ne gladuju više. Nerotkinja rađa 7 puta, majka brojne djece svježinu izgubi. Gospodin daje smrti život, ruši u podzemlje i odande diže. Gospodin čini uboga i bogata, obara čovjeka i uzvisuje. Diže slabića iz prašine, iz bunjišta izlači uboga, da ih posadi s knezovima i da im odredi počasna mjesta. Jer Gospodnji su stupovi zemlje, na njih je stavio ovaj svijet, korak je čuva svojih vjernika, zlikovce stiže propast u mraku.
Svojom snagom čovjek ne stječe pobjede. Koji se protive Gospodinu padaju. Svevišnji grmi s nebesa. Gospodin sudi međama zemlje. Daje silu svojemu kralju. Uziže snagu pomazanika svoga. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Kliče srce moje u Gospodinu, on obara čovjeka i uzvisuje. Gospodin kraljuje, neka kliče zemlja, nek se vesele otoci mnogi. Oblak i tama ovijaju njega, pravda i pravo temelj su prijestolja njegova. Oganj ide pred njim i sažiže okolo dušmane njegove. Munje mu svijet osvjetljuju, zemlja to vidi i strepi. Brda se tope pred Gospodinom ko vosak, pred vladarom sve zemlje. Nebesa navješćuju pravednost njegovu, svi narodi gledaju mu slavu. Nek se postide svi što likove štuju i koji se hvale kumirima. Poklonite mu se svi bozi, Sion radostan sluša, gradovi Judini kliču, zbog tvojih sudova, Gospodine, jer ti si, Gospodine, svevišnji nad svom zemljom, visoko, visoko nad bozima svima. Gospodin ljubi one koji mrze na zlo, on čuva duše pobožnika svojih, izbavlja ih iz ruku opakih, svjetlo sviće pravedniku i radost čestitima u srcu. Radujte se, pravednici, u Gospodinu, slavite sveto ime njegovo. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin kraljuje, neka kliče zemlja. Kratko čitanje iz poslanice Rimljanima. Zaklinje vas, braćo, milosrđem Božim, prikažite svoja tijela za žrtvu živu, svetu Bogu milu, kao svoje duhovno bogoslužje. Ne suobličujte se ovomu svijetu, nego se preobrazujte obnavljanjem svoje pameti, da mognete razabirati što je volja Božja, što li je dobro, Bogu milo, savršeno. Zakon mu je Božji u srcu. Zakon mu je Božji u srcu. Ne kolebaju se koraci njegovi u srcu. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, zakon mu je Božji u srcu. Kogod vrši volju moga nebeskog Oca, on je moj brat, moja sestra i majka. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvika, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju griha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohodit mlado sunce svi sine, da obasija one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Tko god vrši volju mog nebeskog Oca, on je moj brat, moja sestra i majka. Kličimo, braćo, Kristu, Bogu svome, i pomolimo se da mu služimo u svetosti i pravednosti u sve dane života svoga, te mu zavapimo: ti si jedini svet, Gospodine. Ti si nam, Kriste, u svemu bio sličan osim u grihu, smiluj nam se, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Sve si nas pozvao na savršenu ljubav, posveti nas, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Zapovjedio si da budemo sol zemlje i svjetlo svijeta, prosvijeti nas, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Ti si služio, a nisi htio biti služen. Daj da tebi i braći svojoj služimo u poniznosti, Gospodine Isuse.
ti si jedini svet gospodine. Ti si ocijev slave očeve i otisak bića njegova. Daj da u slavi lice tvoje gledamo, gospodine Isuse. Ti si jedini svet gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, ti si dao svetom Antunu opatu da ti služi osobitim životom u pustinji. Udili nam po njegovu zagovoru da se odričemo sami sebe i tebe sve udilj i nada sve ljubimo. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo gospodina. Bogu hvala.